U najvećoj osnovnoj školi u Beloj Crkvi, osnovnoj školi Žarko Zrenjanin, urađena je rekonstrukcija sanitarnog čvora uz finansiranje Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propisa, uprave i nacionalne manjine nacionalne zajednice. Na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, upravu, nacionalne manjine nacionalne zajednice odobrena su nam sredstva za sanaciju sanitarnog čvora, odnosno sanaciju muških i ženskih toaleta koje koriste učenici nižih razreda naše škole. Ukupan budžet ovog projekta iznosi 1.452.000 dinara i kompletni radovi na ovom projektu podrazumevaju sanaciju vodovodne kanalizacione mreže, molerske farbarske radove, kao i kompletnu demontažu i montažu novih sanitarnih elemenata. Prilikom potpisivanja ugovora, po predlogu predsjednika Pokrajinske vlade gospodina Igora Mirovića, radovi i realizacija ovog projekta je bila tokom zimskog raspusta i krajnji rok za realizaciju ovog projekta bio je 11. februar 2022. godine. U okviru projekta izvršena je zamena ulaznih vrata na zgradi ulici Jovana Cvejića. Tokom zimskog raspusta urađena je sanacija školske kuhinje kao i postavljanje nove LED rasvete. Uz podršku lokalne samouprave tokom 2021. godine završena je sanacija školske kuhinje kao i zbornice. S obzirom da prvobitna kuhinja nije ispunjavala neke određene, da kažemo, sanitarne standarde, samim tim novom kuhinjom smo doprineli da svi zdravstveni standardi budu kompletni za nesmetano, zdravo i bezbedno pružanje užine učenicima naše škole. Takođe, tokom zimskog raspusta po projektu energetske efikasnosti počeli smo projekat zamena stare rasvete za novu LED rasvetu, odnosno LED panele. Ovaj projekat je podeljen u dve faze. Prva faza je realizovana tokom zimskog raspusta i podrazumevala je zamenu LED rasvete u 4 učionice, informatički kabinet kancelarije, kao i u hodnicima u prizemlju prvom spratu i toaletima u prizemlju prvom spratu matične zgrade osnovne škole Žarko Zrenjanin. Druga faza ovog projekta planira se tokom letnjeg raspusta. Ono što je bitno jeste da su sredstva već opredeljena i sada trenutno smo u toku prikupljanja sve moguće prateće dokumentacije za nesmetanu realizaciju druge faze ovog projekta. Ovim radovima znatno su unapređeni sanitarno-higijenski uslovi kako za đake, tako i za nastavnike osnovne škole Žarko Zrenjanin. Lokalna samouprava konstantno radi na poboljšanju obrazovnog sistema u našoj opštini. Ovo što smo danas videli je samo mali deo onog što je urađeno. Naravno da se planira još mnogo toga, od rekonstrukcija fasada do sanacije mokrih čvorova po školama. Naravno, mnogo toga je u planu i nadam se da će sve biti realizovano. Lokalna samouprava je uvek tu da podrži što realizaciju projekata i konstantno je saradnje sa svim školama i sa rukovodstvom škola uopšte. Ono što bih posebno naglasila i ono što me raduje jeste angažovanje 3 lična pratioca u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin, ali i još u 3 osnovne škole u našoj opštini i zaista se vidi uspeh gde deca zaista napreduju u skladu sa svojim mogućnostima. Kontinuiranim ulaganjem u školske objekte na teritoriji opštine Bela Crkva stvaruje se bolji i bezbedniji uslovi za boravak dece u školama i unapređuje se i sam obrazovno-vaspitni proces.